prazniku centralnom u našem životu i našoj veri, kako nas uči naša vera, da u našem životu je epicentar življenja Vaskrsenja Hristovo, pobeda života nad smrću, mi se pripremamo kroz veliki časni post, gde kroz 40-dnevni post, pa potom i ovu strasnu veliku sedmicu, pripremamo se za proslavljanje pobede života nad smrću, pobede, dakle, i vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista. Prvi mrsni zalogaj nakon velikog posta trebalo bi da bude uskršnje jaje. Pa tako bi trebalo. Vaskršnje jaje je radost koja se objavljuje, kao što, dakle, pile koje iz jajeta prokljuca da bi udahnulo i vazduh, dakle, i život, punoću života živelo. Dakle, i ono izlazi iz ljuske, tako i Hristos izašao iz groba i mi u spomen i na takvu sliku u prirodi, prosto pobede života nad smrću, mi i pokazujemo, dakle, na delu i svoje življenje i, dakle, želju svoju za isto tako pobedom nad smrću. Zašto je Uskrs najveći hrišćanski praznik? Da, Vaskrs je najveći hrišćanski praznik upravo zbog večnog života, zbog večnog življenja. A šta bi to moglo da bude važnije i dragocenije od života? I ne samo života, kao nekog, dakle, buđenja, što se suštinski događa i u ovom periodu godine i sa prirodom, nego kakvoće života. Vernici sa radošću jedni drugima čestitaju Hristos Vaskrse i vajstinu Vaskrse. Pa da saživimo se sa tom stvarnošću. Mi objavljujemo tu radosnu vest jedni drugima. Prvo su žene mironosice bile obradovane tom stvarnošću i došle su svetim apostolima da blagoveste tu radosnu vest upravo tim rečima, Hristos Vaskrse, radujući ih, dakle, objavljujući im ono što je Hristos i najavljivao i ono što je, dakle, već bilo i kroz vekove najavljivano. I zamislite tu radost prosto posle svega kroz šta su prošli i šta su imali da, dakle, istrpe, da im dolaze vesnice i govore im da se ispunilo sve što je, dakle, kazivano, nagoveštavano i da onaj koji je tako mučen i stradao oživljuje i da je oživeo.